U septembru 2015. svjetski lideri su usvojili agendu održivog razvoja do 2030. i obavezali se na sprovođenje te vizije boljeg svijeta. Ovaj ambiciozni razvojni plan, koji su zajednički usvojile sve države članice Ujedinjenih nacija, zasniva se na 17 ciljeva održivog razvoja i predstavlja zajednički put ka miru, prosperitetu i održivoj budućnosti. Ta vizija boljeg svijeta obuhvata sve tri dimenzije održivog razvoja: ekonomski rast, socijalnu inkluziju i zaštitu životne sredine. It is so decided. We have reached a defining moment in human history. The people of the world have asked us to shine a light on a future promise and opportunity. Kao jedna od 193 zemlje potpisnice agende održivog razvoja, Crna Gora je odgovorno pristupila njenom sprovođenju i već u ranoj fazi integrisala ciljeve održivog razvoja u nacionalnu strategiju održivog razvoja do 2030. A nedugo zatim pristupila je i Pariskom sporazumu. U skorijem periodu Crna Gora je postavila politike održivog razvoja u sami centar izvršne vlasti, kako bi ciljeve održivog razvoja trajno pozicionirala visoko na nacionalnoj agendi. Agenda održivog razvoja kompleksna je i razuđena, i njeni rezultati nisu uvijek lako vidljivi, ali su tu. U posljednjih 7 godina Crna Gora je uspjela da smanji stopu siromaštva sa 24 na 22,5%, da bi do 2030. godine postigla planiranih 12 ili čak manje procenata stope siromaštva. Neophodno je intenzivirati rad na ovom polju. Crna Gora je proteklih godina radila i na unapređenju poljoprivrede, sprovodeći brojne mjere i programe osnaživanja poljoprivrednih proizvođača i infrastrukture. Uvedene su oznake porijekla kroz unapređenje kvaliteta domaćih proizvoda, a posebna pažnja posvećena je razvoju organske proizvodnje i očuvanju genetičkih resursa. Diversifikacija ekonomije i inkluzivni ekonomski razvoj predstavljaju oblasti na koje se mora staviti fokus u narednom periodu. U oblasti zdravstvene zaštite smanjen je broj smrtnosti majki, novorođenčadi i djece do 5 godina starosti, a uvećan je budžet za zdravstvo. Ipak, potrebno je raditi na unapređenju kvaliteta zdravstvene zaštite, posebno u oblasti prevencije. Obrazovanje je svakako jedna od najizazovnijih oblasti, ali i oblast koja bilježi neke važne iskorake. U proteklih 7 godina uvećan je obuhvat djece predškolskim obrazovanjem, a povećana je i inkluzija djece sa smetnjama u razvoju u redovno obrazovanje. Na nedavno održanom globalnom samitu Ujedinjenih nacija o obrazovanju, vlada Crne Gore obavezala se na ubrzani rad na unapređenju dostupnosti i poboljšanju kvaliteta sistema obrazovanja. Kada je riječ o rodnoj ravnopravnosti i osnaživanju žena, Crna Gora bilježi konstantan rast broja visokoobrazovanih žena, a određeni pomaci ostvareni su i u oblasti ženskog preduzetništva i učešća žena u parlamentu. Ipak, još dosta toga treba uraditi kako bi žene i djevojčice imale ravnopravan položaj. To su samo neki od iskoraka koje je Crna Gora napravila kroz ispunjavanje agende održivog razvoja. Ali ne i jedini. Svakako nisu zanemarljivi ni rezultati u oblasti očuvanja životne sredine i energetske efikasnosti, kao što su uvećanje opsega zaštićenih područja i stavljanje pod zaštitu oko 1% morske teritorije. Također je već ispunjen planirani cilj smanjenja emisija od 30% u odnosu na nivo iz 1990. A ostvaren je i nadmašen nacionalni cilj potrošnje energije iz obnovljivih izvora od 33%. Međutim, to je tek dio onoga što treba uraditi kako bi se ispunilo ono na što se Crna Gora obavezala usvajanjem Agende održivog razvoja 2015. godine. Da bi taj ambiciozni plan mogao biti ostvaren,
posao na njegovom ispunjavanju mora biti ubrzan, obzirom na ograničeno vrijeme I na sve kompleksnije izazove sa kojima se suočavamo. Jedan od važnih okvira za rad na ubrzanju agende održivog razvoja je I nedavno usvojeni petogodišnji plan saradnje Crne Gore I Ujedinjenih nacija, zasnovan na tri strateške oblasti saradnje. Inkluzivan ekonomski razvoj I održivost životne sredine. Razvoj ljudskog kapitala, smanjenje ranjivosti I socijalna inkluzija. Društvena kohezija, dobro upravljanje, vladavina prava I ljudska prava. Kao najveći zajednički plan u istoriji ljudskog roda, agenda održivog razvoja daje jasnu mapu puta za stvaranje boljeg svijeta. Ali vrijeme za njeno ispunjenje je ograničeno. We don't have a moment to lose. The well-being of people around the world, the health of our planet, and the survival of future generations depend on our willingness to come together around the commitment to collective problem solving and action. 17 ciljeva održivog razvoja predstavljaju univerzalni plan za iskorjenjivanje siromaštva, očuvanje životne sredine, uspostavljanje mira, jednakosti I omogućavanje progresa za sve. Ostvarivanje tog plana je put koji nema alternativu I koji možemo ubrzati jedino ako radimo svi zajedno.